U okviru projekta Romska školica, školice radosti, Udruženje građana Roma Rota podelilo je školski i higijenski pribor za romsku decu, a roditelji su dobili prašak za pranje veša od 3 kg i 3 litra tečnosti za pranje sudova proteklog vikenda. Deci koja su mahom iz Malog Bedema podeljeni su paketi kao pomoć i podstrek za obrazovanje. U nehigijenskom naselju Mali Bedem živi oko 170 Roma i oko 50 dece. Oni su fokusirani u projektu gdje svakodnevno dolaze u dnevni boravak gdje im se pomaže u izradi domaćih zadataka. Ta deca nemaju osnovne uslove za život, nemaju nikakve uslove za učenje, stoga im je omogućeno pored pomoći oko izrade zadataka i sticanja radnih navika, svakodnevna užina, osveženje, kao i mjesečno sledovanje u vidu paketa školskog pribora i higijene. Za sada dnevni boravak funkcioniše u novom prostoru koji je Udruženje građana Roma Rota dobilo od opštine u ulici Miloša Velikog 22, gdje nedostaju klupe, stolice, police. Projekat Romska školica, školice radosti finansirala je Trag fondacija, a deci će biti obezbeđen pribor do kraja ove godine. Pored toga, fondacija je sa tehničkim sredstvima finansirala izradu flajera, roll banera, kao i izradu sajta.